Da sumiramo rezultate. Završena je 32. Liga šampiona. Atletico, Chelsea, Juventus, Manchester, Barca, Rangers, Celtic, Lyon, Bayern, Porto, Borussia, Real, Liverpool, Fenerbahce i PSG, Arsenal. Knockout faza i kako su Chelsea i Real Madrid stigli do finala. Chelsea izbacio Juventusa, Real Madrid, Liverpool. Četvrtfinalu Chelsea izbacio Porta, Real Madrid, Manchester Uniteda. E, u polufinalu Chelsea bio bolje od Barcelone, dok je Real bolje od Dortmunda. I u finalu Chelsea bolji od Real Madrida. Najbolji strelac je ostao Luis Suarez, nije uspeo Benzema da postigne još jednu gol u finalu i da ga pretekne. Najbolji asistent Griezmann, ubedljivo najbolji sa 9 asistencija